Dobroveče, pratite Dnevnik OK kanala i sadržaje izdvajamo ove priče. Hoće li i kako od 1. marta BH državljanima biti lakše naći posao u Njemačkoj? NATO pozvao na hitno primirje, u potpunosti podržavaju Tursku. O aktuelnoj krizi na BH političkoj sceni i ulozi međunarodne zajednice za OK kanal govori Esad Bajtal. Naša prva priča je o odlascima ljudi iz Bosne i Hercegovine koji će, kada je Njemačka u pitanju, biti dodatno olakšan od 1. marta. Njemačkoj je potrebna radna snaga i vlada ubrzava proces doseljavanja. Detalji u prilogu Slađana Tomića. Rijed Gibović uz redovani dodatne molarske poslove mjesečno zaradi preko 1300 konvertibilnih maraka. Dovoljno mu je to za život, ali kaže malo mu ostane. Trenutno u Sarajevu radi na uređenju jednog stana. Uskoro bi, kaže, mogao u Njemačku, a raduje ga novi zakon o useljeništvu. Ne žuri sa odlaskom, ali sabira razloge. Zbog novca, zato što su tamo duplo veće plate, realno. A drugačije, opet tamo, ja imam dvojicu, trojicu kolega koji mi kažu da je tamo koliko god primite novca, toliko ćete upala i potrošiti tamo. Rijedov odlazak najteže će pasti Amaru Kulugliji, vlasniku firme za koju Rijed radi. Kaže, od početka januara već su tri radnika i pored minimalne plate od 1200 maraka otišla za Sloveniju. Trenutno imamo potrebu sigurno za 10 radnika koji bismo automatski primili, jer toliki je obim posla da vjerovatno ne možemo ni stići. Čak razmišljamo da otkažemo neke poslove jer trenutno ne možemo naći dovoljan broj radnika. Iako liberalnije zapošljavanje u Njemačkoj nije histerično lako, kako o tome pišu mediji, postoje dvije kategorije, stručni i nestručni kadar. Prvi moraju nostrifikovati diplomu, potom predati zahtjev za vizu, koja im omogućava šestomjesečnu potragu za poslom i boravak u Njemačkoj. Novi zakon otvara i mogućnost da se ubrza postupak za stručni kadar. Tada poslodavac u Njemačkoj potpisuje sporazum sa Uredom za strance. Ured za strance provjerava sva ona pitanja koja se moraju riješiti u Njemačkoj. Posebno da li je već izvršeno priznavanje kvalifikacije u Njemačkoj. Potom se izdaje predsaglasnost. Viza će se čekati do 3 sedmice, a kadar iz BiH neće se uzimati tek onda ako ga nema u Evropskoj uniji. Vizu za sticanje obrazovanja mogu predati mlađi od 25 godina, a njemački jezik moraju poznavati svi. Da mladi ne odlaze samo zbog posla, već zbog socioekonomske situacije, objavljeno je još prošle godine u studiji o mladima autor Amera Osmića sa Fakulteta političkih nauka, u kojoj stoji da 60% mladih želi napustiti BiH. Ali tu moramo razlikovati one mlade ljude koji su već poduzeli određene korake za napuštanje zemlje, dakle traženje posla ili podnošenje zahtjeva za školovanje ili neke druge aktivnosti. Dakle, i tu se procenat značajno smanjuje i govorimo o nekih 20% mladih. Samo u prošloj godini njemačka ambasada izdala je 17.000 viza i 12 radnih dozvola. A dok veliki broj mladih ljudi pakuje kofere, federalna vlada odlučila izdvojiti 15 miliona maraka za stambeno zbrinjavanje mladih, odnosno kreditiranje putem Union banke. Ističu težnja vlade da mladi ne odlaze u inostranstvo, već da budućnost grade u Bosni i Hercegovini. Mi želimo upravo mlade ljude koji su obrazovani i koji su bili na određeni način taj trošak obrazovanja podupiran od njihovih obitelji u federaciji i od same federacije, želimo da ostanu u svojoj federaciji, odnosno Bosni i Hercegovini. Ove godine po proračunu to je 15 miliona. Situacija između Sirije i Turske se zaoštrava nakon što su najmanje 33 turska vojnika poginula u napadu sirijskih snaga na položaju turske vojske. Održana je hitna sjednica NATO-a sa koje je upućen poziv na hitno primirje. Rusija je optužila Tursku da krši dogovoreno primirje iz 2018. godine podržavajući pobunjenike. NATO osuđuje napad na turske snage, dok je portparol State Departmenta kazao da SAD stoje uz svog NATO saveznika. Pozvali su Asadov režim, Siriju i Iran da prekinu napade. Čelnik NATO saveza dao je podršku Turskoj koja je izgubila 33 vojnika.
Pozivam ih da zaustave svoju ofanzivu, poštuju međunarodno pravo i podrže napore UN-a za mirno rješenje. Ova opasna situacija mora biti zaustavljena i pozivamo na hitan povratak na primirje 2018. Turska je ranije saopštila kako otvara granice za izbjeglice iz Sirije i da će ih pustiti u Evropu. Nekoliko stotina migranata danas ide pješke prema granicama s Grčkom i Bugarskom. Reagovala je Evropska komisija. Tvrde da Turska nije zvanično najavila promjenu politike o izbjeglicama. Očekuju da Ankara ispuni obaveze koje je preuzela u kontroli tokova migranata u Evropsku uniju. Evropska unija očekuje da će Turska podržati svoju stranu sporazuma koji ograničava migracijske tokove iz Sirije nakon opasne vojne eskalacije u toj zemlji. Ljudi koji su se povlačili pred ratnim napadima ostali su i bez alternativnog krova nad glavom. Pobjegli smo ranije iz svojih domova, nismo mogli ostati i rizikovati jer imamo djecu. Preselili smo u ovaj objekat, sada je i on bombardovan. U školi su bila moja djeca i moja supruga, djeca su ranjena, sin mog ujaka također. Turska je uzvratila napad nakon što je predsjednik održao hitni sastanak na najvišem nivou. Tražio je od sirijskih snaga da se povuku nazad sa svojih pozicija gdje je Turska postavila vojne posmatračke punktove, a ranije je prijetio napadom ako ga ne poslušaju. Sirijska vlada i Rusija odbile su ove zahtjeve. Delegacije Turske i Rusije su u Ankaru održale još jedan sastanak o situaciji u sirijskom Idlibu. Ruskim zvaničnicima je tom prilikom naglašena potreba momentalnog proglašenja održivog primirja u Idlibu, te da se smanje tenzije i da se poštuje sporazum iz Sočija. A zbog porasta tenzija u Idlibu, zabrinutost je izrazio i generalni sekretar Ujedinjenih naroda Antonio Guterres. Ovo je jedan od najtežih trenutaka tokom sukoba u Siriji. Postoji rizik od eskalacije ako se hitno ne poduzme nešto. Rat u Siriji ulazi u 10. godinu i nije donio ništa drugo osim razaranja i bijede. Grčke snage sigurnosti morale su intervenisati zbog migranata koji čekaju u međugraničnoj zoni Grčke i Turske. Na granici su vojni kamioni na kojima se nalaze bodljikava žica, tu su i naoružajni vojnici. Dok Atina provodi mjere kontrole koja je podignuta na maksimalni nivo. A povodom odluke Turske da otvori granice i na taj način pusti migrante ka zemljama Evropske unije, sastanak su održali direktor granične policije BiH Zoran Galić i ministar sigurnosti BiH Fahrudin Radončić. Iako su svi ljudski i tehnički resursi raspoređeni na istočni i sjeveroistočni dio granice, istaknuto je da će se dodatno vršiti preraspoređivanje policijskih službenika po svim linijama rada u cilju zaštite državne granice. U Italiji je broj zaraženih koronavirusom porastao na 888, dok je do sada umrla 21 osoba, a 46 je izliječeno. U susjednoj Hrvatskoj je 5 zaraženih osoba. Ministri zdravstva Evropske unije održat će 6. marta vanredni sastanak o epidemiji koronavirusa. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je da se koronavirus sve brže širi i da bi uskoro mogao stići u većinu, ako ne i u sve države. Naši su epidemiolozi pratili bez prestanka razvoj događaja i sada smo podigli našu procjenu rizika širenja i rizika utjecaja koronavirusa na vrlo visoku na svjetskom nivou. Nastavak povećanja broja slučajeva i broja zahvaćenih zemalja kroz posljednjih nekoliko dana razlog su za zabrinutost. Potvrđenih slučajeva koronavirusa još nema u Bosni i Hercegovini. Vlada federacije potvrdila je da u 3 klinička centra ima dovoljno izolacijskog prostora za eventualne pacijente, kao i sredstava za nabavku zaštitne opreme. Iz Federalnog ministarstva zdravstva kazali su i da svakodnevno sarađuju sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Opreznost je uvijek neophodna. Mi uvijek baratamo sa činjenicom da virus će se u Bosni i Hercegovini pojaviti. Naš cilj je lokalizovati ga, uraditi ono medicinski sve što treba da uradimo. Provodimo sve mjere propisane Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Dakle, sve mjere koje se u svijetu provode, provode se i ovdje. Okončana je financijska blokada Zenice. Vijećnici gradskog vijeća jednoglasno su usvojili prijedlog budžeta grada Zenice za 2020. godinu. Ovim će nakon skoro 2 puna mjeseca financijske blokade grada biti omogućene isplate plata i drugih naknada.
Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović u tužilaštvu Tuzlanskog kantona saslušan je u svojstvu osumnjičenog za protivzakonito posredovanje. Njega je prijavio bivši direktor Tuzlanske direkcije za obnovu i izgradnju Enver Bijedić, a u vezi s kreditom koji je podigla direkcija za izgradnju. Novac je, po navodima Bijedića, potrošen za pravljenje Panonskog jezera. Imamović je jutros ispitan u tužilaštvu Tuzlanskog kantona u svojstvu osumnjičenog za protivzakonito posredovanje. Naredbu o provođenju istrage protiv Imamovića donio je zamjenik glavnog kantonalnog tužioca Jezdimir Spasojević. Sama istraga se vezuje za period 2003. godine i vezuje se za kreditno zaduženje Direkcije za obnovu i izgradnju Tuzla u tom periodu i vezuje se za ugovor o regulisanju međusobnih obaveza između Direkcije za obnovu i izgradnju i općine Tuzla. Po navodima iz prijave, sporni kredit od 1,2 miliona maraka iskorišten je za gradnju Panonskih jezera i doveo je do velikih problema u kasnijem poslovanju Direkcije za izgradnju Tuzla, koja je zajedno sa kompanijom Giprom gradila stambeno-poslovni objekat 15. maj, koji nije useljen ni danas, iako je gradnja počela 2007. godine. U nalazu financijske policije upravo je ovaj kredit označen kao sporan. U svojstvu svjedoka tužilaštvo Tuzlanskog kantona danas je ispitalo i Envera Bijedića. Nije samo tu, neće biti samo Panonska jezera, bit će tu još neke stvari, ja vjerujem će još do proširenja te optužnice, jer ima još neki elementi oko Direkcije za izgradnju, gdje je direkcija oštećena od strane opštine Tuzla, tadašnje grada Tuzle. A inače, na ovu gledam, u svakom slučaju ja podržavam rad neovisnog pravosuđa. Iz udruženja 15. maj koji okuplja kupce stanova u spornoj zgradi kažu da su prije 3 godine tužilaštvo Tuzlanskog kantona podnijeli krivične prijave protiv 10 osoba, među kojima su i Bijedić i Imamović. Mi ne bi da ulazimo u njihova politička previranja, znači i prepucavanja, ali svakako da smatramo da su jedan i drugi krivi, a tužilaštvo neka odluči koje je više kriva, koje je najviše kriva. Isto tužilaštvo, ali drugi postupajući tužilac, vode istragu oko zgrade 15. maj. U ovom slučaju koji vodi tužilac Ćazim Serhatlić, prvo osumnjičen je Enver Bijedić, koji tvrdi da Serhatlić nije objektivan, jer je u vrijeme kada su nastali problemi oko Direkcije za izgradnju, ali i zgrade 15. maj, bio šef inspekcija u općini Tuzla. Gradonačelnik Imamović nije htio davati izjave za medije. A nešto kasnije oglasio se i Jasmin Imamović. Ocijenio je ovo primjerom otvorenog, javnog i drskog političkog utjecaja na rad tužilaštva od strane Envera Bijedića i mogućeg pristanka na takav utjecaj od strane zamjenika glavnog tužitelja Jezdimira Spasojevića. Kaže da je podnio zahtjev za donošenje naredbe o obustavi istrage koji je proslijedio i federalnom tužilaštvu, VSTV-u, delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini i uredu visokog predstavnika. Šef delegacije Evropske unije u BiH, šefica misije OSCE-a i otpravnica poslova ambasade SAD-a uputili su pismo političkim predstavnicima Republike Srpske u državnim institucijama, a koji su nedavno na poziv člana predsjedništva BiH Milorada Dodika sastali se u Istočnom Sarajevu kako bi usaglasili korake nakon za njih sporne odluke Ustavnog suda BiH. Upozoreni su da moraju biti nezavisni od političkog utjecaja te opomenuti da su predstavnici Bosne i Hercegovine, a ne Republike Srpske, te da moraju biti predstavnici svih građana bez obzira na etničko ili političko opredjeljenje. A vrlo brzo uslijedio je i odgovor Milorada Dodika. Smatra to neprimjernom praksom, kršenje Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, miješanje unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, gdje su oni ambasadori, i zatražit će od njihovih centrala da se objasni njihovo ponašanje na ovaj način. Ovo je zastrašivanje zaposlenih u zajedničkim institucijama. Slijedi intervju sa analitičarom i profesorom Esadom Bajtalom. Govori o aktuelnoj krizi u Bosni i Hercegovini te ulozi međunarodne zajednice. Razgovarala Indira Šahbazović. Gospodine Bajtal, nema kraja najnovijoj krizi u Bosni i Hercegovini nastalo zbog odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a zbog čega je na snazi i blokada odlučivanja predstavnika RS-a u državnim institucijama. Po vašem mišljenju, je li ta kriza samo prolazna ili smo nekako zamrznuti u tom konfliktu? Ako ste vidjeli, neposredno nakon te odluke, Dodikovu izjavu, kojom kaže blokirat ćemo sve, pa makar to bio i razgovor o vremenskoj prognozi, onda vam je jasno
da je tu sud i njegova odluka samo povod. Da naprosto on njeguje jednu politiku blokada, inata, sudara, netolerancije, isključivosti i onda za sve to optužuje neku drugu, treću, imaginarnu stranu. Koliko je realno očekivati intervenciju međunarodne zajednice u ovoj teškoj političkoj situaciji u smislu aktivacije bonskih ovlasti, a zašto raste podrška u PIK-u, bar tako tvrdi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incić? Tako se tvrdi, tako je nekad bilo i te su ovlasti korištene i one su u skladu sa Ustavom, sa svim onim procedurama i mehanizmima na koje se pristalo Dejtonskim sporazumom, odnosno potpisima u Dejtonu te dane 1995. godine. U tom smislu, opet ponavljam, međunarodna zajednica mora da interveniše. Pokušala je, i to možda treba razumjeti, iako to predugo traje, pokušala je da svojim savjetima tipa dogovorite se, nagovori da se dogovore oni koji se nisu mogli ili nisu htjeli dogovoriti davne 1992. godine. Kako ćete od vinovnika jedne takve krvave tragedije, drame očekivati da se dogovore? Ako nisu mogli prije krvi, kako će to poslije krvi? Evo kad već govorimo o međunarodnoj zajednici, najnovije upozorenje do duše pismeno stiže od šefa delegacije Evropske unije, misije OSCE-a i otpravnice poslova u ambasadi SAD-a. Misleći na prošlosedmični sastanak u istočnom Sarajevu, oni podsjećaju predstavnike RS-a u državnim institucijama da oni ipak predstavljaju državu, a ne entitet, te da moraju biti nezavisni od političkog uticaja. Koliko je to realno i moguće? Ali međunarodna zajednica se poziva na logiku. Samo je problem zašto ona tu logiku vidi tek sad. Zašto je nije vidjela prije toga, jer par dana se je spremao taj sastanak. Taj sastanak je, i bolje bi bilo, trebao biti spriječen, a ne sada intervenisati nakon post factum. To je sad problem odnosa međunarodne zajednice prema nama, nama građanima Bosne i Hercegovine. Jer mene njihov odnos prema njima, prema političkim strukturama, strankama i cijeloj toj nomenklaturi koja nas vara ili tjera iz zemlje atmosferom koju u njoj stvara, odsustvom elementarnih egzistencijalnih mogućnosti, tjera i ljudi bježe odavde. U kojoj mjeri možda socijalni bunt ili promjena percepcije građana može biti jače od međunarodnih faktora? Teško je to ovdje, u ovom trouglu, u ovom etnotrouglu. To je ključni problem. Zatvorio se jedan krug tog BHS svetog trojstva koje građane gura dole negdje pod zemlju. Mi smo živi pokopani, mi smo živi mrtvaci. Živi mrtvaci hodaju ovom zemljom, osuđeni na dugo umiranje. Već 30 godina mi umiramo i ne znamo kad ćemo umrijeti. Jer nam je standard najmanji i najniži, najniža kupovna moć u Europi, najveći mito i korupcija na planeti, najveći egzodus, bježanje iz ove zemlje. Dakle, mi smo živi mrtvaci, osuđeni na dugo umiranje. A osuda na dugo umiranje je teža od smrtne presude. Evo, vratimo se na Ustavni sud Bosne i Hercegovine. U parlamentarnoj proceduri je zakon o prestanku mandata stranim sudijama u Ustavnom sudu BiH, a što je jedan od zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske. Vaš komentar. Na nekom tamo nivou, sjećamo se, to je bilo prije 5-10, ne znam koliko godina, već je jedan sloj stranih sudija otišao, nestao je. Da li se nešto promijenilo? Da li se nešto popravilo? Ne. Nego se došlo u poziciju da se njihovim odlaskom ucjenjuje još više nego što se dotle ucjenjivalo. Gospodine Bajtel, hvala vam što ste govorili za O kanal. Hvala vama na pozivu. U nastavku pregled vijesti iz naše zemlje. Član glavnog odbora SDA Admiran Delija na prijedlog Demokratske fronte izabran je za vršitelja dužnosti direktora Elektroprivrede BiH. Od 2015. godine na poziciji generalnog direktora nalazio se Bajazit Jašarević, također kadar SDA. Sarajevska policija jutros u saradnji sa službom za poslove sa strancima izvela akciju izmještanja migranata koji su nelegalno boravili u jednom stambenom objektu u sarajevskom naselju Stup. U jednoj kući su zatekli 151 migranta, 143 su prebačena u kamp Uševak, a 8 je preuzela služba za poslove sa strancima.
U rektoratu Sarajevskog univerziteta održana je komemoracija akademiku Muhamedu Filipoviću, koji je u srijedu preminuo u 91. godini. Prisustvovali su ugledni akademici, profesori te Filipovićevi nekadašnji studenti. Rektor univerziteta je rekao da je Filipović bio jedan od osnivača i predvodnik generacije filozofa, koja se suprotstavljala rigidnim stvarima u sistemu bivše Jugoslavije, te da je djelima ostavio neizbrisiv trag u BiH. Filipović je u prisustvu velikog broja građana ukopan na Sarajevskom groblju Bare. Čovjek koji je sa kredibilitetom velike ličnosti iz akademske zajednice bio neko ko je baštinio u sebi identitet Bosne i Hercegovine, koji je živio Bosnu i Hercegovinu i koji je širom Evrope i svijeta bio najbolji ambasador Bosne i Hercegovine kad je u pitanju prikazivanje njenog identiteta. U Sarajevskoj općini centar otkrivene su biste Pedi u Eždaunu, Alojzu Moku i Tadeušu Mazovjeckom. Na ovaj način želi se ukazati na značaj čuvanja sjećanja na iskrene prijatelje Bosne i Hercegovine. Biste su djelo akademskog kipara Enesa Sivca. To je najmanje što su građani općine centar grada Sarajevo i države Bosne i Hercegovine mogli učiniti za ova tri velika čovjeka. I mi pokušavamo da kao grad o Sarajevo, pošto je ono bilo neki možda i simbol otpora za očuvanje Bosne, da sve te ličnosti koje su nešto doprinjele značajno, da im ukažemo na neki način pažnju. Srbija će od sutra raspoređivati dodatne i posebne policijske snage kod vojvođanskog mjesta Šid na granici sa Hrvatskom kako bi uspostavili sigurnost. U nastavku još nekoliko vijesti iz regije. Meteor izgorio atmosferi iznad Hrvatske, probio je zvučni zid i izazvao paniku među stanovništvom, osjetio se od Istre do Karlovca. Zabilježen je veliki broj prijava zemljotresa. Hrvatska meteorska mreža primila je dojavu o jačoj buci koja se pojavila u isto vrijeme kada i meteor, ali da se za sad ne može znati je li to uzrok ili probijanje zvučnog zida prilikom vojnih vježbi. Specijalni izaslanik predsjednika Sjedinjenih Američkih Država za odnose Beograda i Prištine Richard Grenell poručuje da Sjedinjene Države ne podržavaju polovične mjere Albina Kurtija. Grenell je istakao da je pozicija Vašingtona jasna i da podrazumijeva da takse moraju u potpunosti biti uklonjene. Premijer Kosova Albin Kurti najavio je da će od 15. marta biti ukinute takse na uvoz sirovine iz Bosne i Hercegovine i Srbije i ukoliko srpska strana pokaže dobru volju, od 1. aprila ukinuće sve takse na period od 90 dana. U međuvremenu, Evropska unija bi mogla otvoriti pristupne pregovore sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Obje zemlje dobro su napredovale u pripremama, rekao je evropski povjerenik za proširenje Evropske unije. Francuska, koja je blokirala otvaranje pregovora sa Skopljem i Tiranom u oktobru prošle godine, ranije ovog mjeseca najavila je da će pregovori početi ako Evropska komisija u martu da pozitivnu ocjenu. Slijedi pregled društvenih mreža. Jučer je u predsjedništvu Bosne i Hercegovine održan svečani prijem povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Naša ekipa jučer je izvještavala sa prijema, a publika na društvenim mrežama je ovu priču izabrala za najbolju priču dana. Zakon o imigraciji kvalifikovanih radnika u Njemačkoj na snagu stupa 1. marta. Cilj zakona je lakši odlazak u Njemačku radnika koji ne dolaze iz zemalja Evropske unije. Kao najčešće razloge zašto mladi napuštaju Bosnu i Hercegovinu, naveli su puno veće plaće za iste poslove u inostranstvu i manjak podrške u isticanju kvaliteta mladih ljudi u našoj zemlji. Koronavirus je već danima najpopularnija tema na Instagramu. Jedan od Twitter korisnika u Srbiji je na šaljiv način objavio svoje predviđanje kako će stanje sa koronavirusom u regionu biti u aprilu. Hrvatska 312 zaraženih, Bosna i Hercegovina 72, a u Srbiji izbori. Svi zdravi i veseli, osim u slučaju manje izlaznosti, napisao je. Nakon sastanka sa turskim predstavnicima povodom napada u Idlibu u kojem su poginula 33 turska vojnika, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg oglasio se na Twitteru. Ova opasna situacija ne smije eskalirati i mora se omogućiti humanitarna pomoć u ovom predjelu, glasi njegov tweet. Naše priče pratite i tokom vikenda, a u ponedjeljak vam donosimo novi pregled društvenih mreža. U sutrašnjem izdanju dnevnog lista Oslobođenje, između ostalog, čitajte: Njemačka od 1. marta otvara granice. Radnici svih struka mogu doći čak i iz država koje nisu članice Evropske unije. Eskalacija sukoba Turske i Sirije, poginula 33 vojnika. Ovim je započet novi migrantski val prema Grčkoj i Bugarskoj.
U Dnevniku toliko, želimo vam ugodno veče.